Pratite vesti na programu Radio Televizije Stara Pazova i ja sam Željka Mijalčić. Predsednik vlade Srbije Aleksandar Vučić i albanski premijer Edi Rama razgovarali su danas u Briselu o infrastrukturnim projektima sa kojima će dve države zajednički nastupati na sastanku predsednika vlada Zapadno-Balkanske šestorke. Premijer Vučić je istakao da će Srbija insistirati na finansijskoj podršci za izgradnju pruge Beograd-Podgorica-Skadar, kao i autoputa Niš-Priština-Drač. Premijer Albanije istakao je da je albanska strana spremna za početak radova na ovim projektima i da bi to bio dobar znak partnerskog odnosa Srbije i Albanije. Ministar za rad, zapošljavanje, boračka i socijalna pitanja Aleksandar Vulin izjavio je danas da se zakon o radu neće menjati i da je formirana radna grupa koja se bavi analizom kao i efektima primjene tog zakona i usklađenosti sa evropskim propisima. Ne menjamo zakon o radu, formirana je radna grupa koja se bavi analizom i usklađenosti sa evropskim preporukama, ali i drugim zakonima i onim što je najvažnije njegovim ostvarenjem u životu, rekao je Vulin. Avion tipa Falcon 50, kojim je predsednik Srbije Tomislav Nikolić poleteo za Vatikan, prema zvaničnom izveštaju vraćen je, jer je pilot Bojan Zorić, brišući salvetom slučajno prosutu kafu po kontrolnoj tabli, aktivirao prekidač za izvlačenje predkrilaca, zbog čega mu je i privremeno zabranjen rad, saopštio je Direktorat civilnog vazduhoplovstva Srbije. Večeras i sutra od 19:30 vršit će se redovno prolećno ispiranje vodovodne mreže u celom naselju Nova Pazova. Molimo građane ovog naselja da oslobode hidrante, pomere vozila koja su parkirana blizu hidranata, kako bi se ispiranje vodovodne mreže vršilo neometano. Ispiranje će se završiti u toku noći. U ranim jutarnjim časovima moguća je pojava mutne vode kod građana na slavinama. Tada je potrebno pustiti vodu nekoliko sekundi da oteče dok se ne izbistri. Ukoliko se voda ne izbistri sutra u toku dana, građani se mogu obratiti na dežurni telefon 022-310-330. Počeo od srede 22. aprila pa do okončanja izvođenja građevinskih radova na desnom koloseku između železničkih stanica Golubinci i Ruma, izvršene su privremene promjene u saobraćaju voza broj 2203 na relaciji Šid-Beograd. Prema izmenjenom režimu saobraćaja ovaj voz iz stanice Šid kretaće u 5:55, a u stanicu Beograd stiže u 8:04. Izmenjen red vožnje voza 2203 na relaciji Šid-Beograd pogledajte i na našem web sajtu rtv.starapazova.rs. Zbog elektromontažnih radova sutra u Belegišu od 8:30 do 14:30 bez struje će ostati potrošači iz ulica Save Vukelj, Zdravka Grbića, Živana Bogunovića i Milana Pandurovića. Istog dana u Belegišu od 11:30 do 13:30 bez napajanja električnom energijom ostaće sljedeće trafostanice: Centar, Nikole Milanovića, Moše Pijade, Svetog Save, Karađorđeva, Branka Radičevića i Mlekara. U nastavku vesti govorimo o sportskim temama. U trećem kolu pojedinačnog prvenstva Srbije koje se igra u Vrbasu, Aleksandar Inđić, velemajstor iz Stare Pazove, pobedio je Milovana Ratkovića sa 1:0. Inđić, koji na prvenstvu brani titulu prvaka osvojenu prošle godine, posle tri meča ima 1,5 poen i deli od 5. do 10. mesta na tabeli. Na prvenstvu Srbije u šahu za mlađe kategorije Marija Stanković, članica šah kluba Banovci Dunav, je osvojila 3 medalje. U konkurenciji devojčica do 10 godina osvojila je 2. mesto, u brzopoteznom takmičenju je bila prva, a u rešavanju šahovskih problema je osvojila 3. mesto. Aleksandar Savić kod dečaka do 10 godina osvojio je 1. mesto. A vreme sutra pretežno sunčano i malo toplije, duvaće umeren do pojačan severozapadni vetar uveče u slabljenju. Minimalna temperatura 5 stepeni, a maksimalna dnevna do 18 stepena. Pratili ste vesti na programu Radio Televizije Stara Pazova. Hvala vam na pažnji i ostanite uz naš program. Doviđenje.